Jednakże Anastasia Podomaras, trener Jacqueline Jankowicz, Wojciechowiec Ines Kozłow, trener ekipy Bogdan Wód. Za drugie pytanie do Maciej i ekipa Petra Kolecza. Wojciechowiec Iwona Jankowicz na pikę. 6 Ania Szmaszewicz, 8 Marta Jaszpajecz, 10 Diana Starczyć, 11 Sania Mamić, 12 Aleksandra Nowakowicz, 13 Joanna Maksymowicz, 15 Joanna Dziokiewicz, 17 Joanna Jacic, 19 Tamara Kato, 20 Maria Zbękowicz, 23 Joanna Szofranicz. Trener ekipy Miłosz Pałowicz. Ołej Mecz, Sunicy Sunic, Kartajki z Dolena, Miłosz Sokołowicz, Trener Kuczyć i Mirko Wojewicz. Dolenka Tanku ze Stygomiskie, Jasmina Miłosławicz Walczycz. Ove sastave početne statistike, pa samo mi da Ivan ili neko od ove dece da pošalje gore. Da. Početni list statistike sa sastavima. Ajde.
peta kola, tako je. Preko tebe, nema veze. Ti si daleko. Da, može. Poštovani ljubitelji ženske košarke, dobroveče, dobrodošli na utakmicu petog kola prve srpske lige između ekipa Radivoja Koraća i Vršca. U pitanju je derbi meč petog kola u kome se sastaju ekipe koje su prva četiri kola ostvarile zajedno 7 trijumfa i 1 poraz. Radivoj Korać je na prvom mestu bez poraza, Vršac je u dosadašnjem delu doživeo 1 poraz. Utakmica je počela, domaći tim, startna petorka, Mandić, Jakšić, Đorđević, Brajković i Kapar. Ekipa iz Vršca počela je utakmicu u sastavu Ćorda, Veselinović, Mandić, Nikolić i Žaklina Janković. Sudije ovog meča su Sokolović, Vučić i Vujović. Delegat meča Jasmina Milosavljević-Blažić. U sportskom centru Šumice prisutno je oko 200 gledalaca. Prvi poen na meču, Sanja Mandić, 3-0 za ekipu Radivoja Korać. Ćorda, prvi prekršaj. Lopta za ekipu Radivoja Korača koja vodi sa 3-0. Tamara Kapor je bila neuspešna, Mandić najviše u skoku. Marina Mandić iz ekipe Vršca. Prvi prekršaj za Jovanu Đorđević. Ines Ćorda predvodi novi napad ekipe Vršca. Trenutno je isti broj postignutih poena i prekršaja na utakmici. Tri prekršaja i 3-0 za Radivoj Korać. Rekli smo da su po rezultatima u prva četiri kola ove dve ekipe ostvarile 7 pobjeda uz 1 poraz. Radivoj Korać je sa 4 pobjede nad ekipama Partizana, Bora, Radničkog i Spartaka. Vršac je pobedio na svom terenu Srbobran, Šumadiju i Crvenu zvezdu. Jedini poraz doživio je u Novom Sadu od Vojvodine. Svira naut, ali dobra ideja Jovana Jakšić koja je to prošle sezone igrala za Vršac.
lopta u leđa protivnika koji ne pazi na izvođenje auta i ulazak u teren sa pokušajem koša. Sudije su procenile da je to bio aut. Greška u napadu Vršca. 7:21 do isteka prve četvrtine. Gošće još uvek bez poena. Vršac je sjajno otvorio sezonu, obzirom da je njihov trener Bogdan Bulj bio sa reprezentacijom na svetskom prvenstvu u Turskoj i da se priključio timu maltene pred sam početak prvenstva. Sviran prekršaj kapitenu Koraća Ivani Brajković u napadu. Tako da je Vršac napravio jako dobar rezultat, posebno je bitna pobeda protiv Šumadije koja je u tom susretu bila favorit, ali Vršanke se nisu predale i dobile su taj susret. Ja čak mislim i ubedljivost nekih 20-ak razlika. Da, da. Dominirali su tokom većeg dela meča. Janković i Brajković. Promoša Janković, Brajković najviše u skoku. Prilika da Korać organizuje brz napad. Jakšić faulirana od strane Dragane Nikolić. Prvi prekršaj Nikolićeve, četvrti timski faul. Dragana Nikolić je ovog leta stigla iz Jagodine. Dragana Nikolić iz Jagodine, Mandić se vratila u klub. Veselinović iz Spartaka. Tako je. I plejada mladih igračica. Vršac još bez pogotka. 5-0. Još 6:40 do kraja prvog perioda. Veselinović sa loptom. Lopta ka Mandić. Međutim, nova greška u napadu i Korać ima novi napad. 6:30 do isteka prve četvrtine. Sanja Mandić, pored prezimenjakinje iz Vršca, sigurni poeni, 7-0. Prvi time-out za ekipu Vršca traži trener Bogdan Bulj. Nemaju rešenja u napadu košarkašice iz Vršca i verovatno trener želi da ih podsjeti možda na neke dogovore pre utakmice i na način kako se napada. Nastavljena je utakmica posle time-outa, Veselinović neprecizan za 3 poena, Sanja Mandić predvodi napad Korać. Đorđević ka Jakšić. Faul od Marine Mandić. Njen prvi prekršaj, peti za ekipu Vršca. Neuspešno je prvi put sa linije penala Jovana Jakšić.
precizna drugi put, 8-0 za domaći tim. Peti minut utakmice. Dobra odbrana košarkašica Korača, još jedna osvojena lopta. Šansa za nove poene. Korac i Tamara Kapur. Marina Mandić sa loptom. Sada Dragana Nikolić. Marina pokušava 1-1. Nije bilo uspešno, Brajković najviše u skoku. Sanja Mandić u prilici da organizuje napad Korać. Đorđević nije bila sigurna, lopta za Vršac. U ekipi Vršca izmena, Anastasija Podunavac umesto Dragane Nikolić u igri. Ćorda pokušava, blokada od strane Jovane Đorđević i šansa za Korać. Greška u napadu za ekipu Koraća, lopta za Vršice. Brajković se nije snašla, ovo je bila dobra lopta, pozicija Zicer, tako da Jovana Đorđević dosta dobro čuva Mandić kao najiskusniju igračicu gostujuće ekipe. Ponovo Korać zna odakle ide najveća opasnost. Tako da to za sada daje rezultata. Vršac i dalje bez datog poena, 4-26 do kraja prvog perioda. Još 10 sekundi do kraja napada. Promašaj Tamare Kapor, šansa za Ćorda poene Vršca. Napadu. Zaustavljena je prekršajem od strane Sanje Mandić. Prvi prekršaj Sanje Mandić, treća lična za ekipu Radivoje Korać. Osvojena lopta Sanje Mandić. I novi poen. Sigurno je 10-0. Prekršaj Đorđević. Njena prva lična greška. I Korać je izašao iz bonusa sa ovim prekršajem. Podunavac će izvesti loptu sa strane. Nova greška za kontranapad, još jedan. Kapor Đorđević. Blokada od strane Mandić. Lopta za Radivoje Korać. Odlična asistencija Tamare Kaporka i Ivani Brajković. Prvi poeni kapitena Radivoja Korača, 12-0. 3-0-6 do kraja prve četvrtine. Veselinović nije sigurno za 3. Lopta ipak za Vršac. Greška u napadu za igračice Vršca. Brajković je uzela loptu, Mandić.
Novi pokušaj Mandić za 3 poena, nije uspešna lopta za Marinu Mandić. Kontra, greška i šansa za kontranapad Korać. Jakšić asistencija za Tamara Kapa. Ja mislim da je bio dribling, nije asistencija, ali... Prvi poeni za Tamara Kapur se dobro snalazi u ovim situacijama, tako da je vrlo lako postigla poene. Trenutno 14-0, 2 minuta i 13 sekundi do kraja. I ponovo lopta za ekipu iz Beograda. Dvostruka izmena u ekipi iz Vršca. U igri su sa brojem 7 Dragana Nikolić i sa brojem 14. Interesantno je da Miloš Pavlović nije menjao nikoga, evo već 8 minuta, nije svojstveno Koraću. On obično proba da izrotira po 7-8 igrača u jednoj četvrtini. Uskoro će igrati Marija Stojković. Kao da sam prozor, da. Novi igrač. Rekli smo ekipi Vršca, dve izmene, dvostruka izmena. Lopta za Vršac. Ušle su Nikolić i Ines Bošnjić. Van terena su Jovana Veselinović i Marina Mandić. Umesto Jovane Đorđević u ekipi Radivoje Koroće, Marija Stojković. Lopta sada za ekipu Vršca. Marija ima 16 godina i fantastičan potencijal. Sad su i zamenili čuvara. Janković. Promašaj. Jakšić najviše u skoku. Odlično dodavanje do... Nisu ovo Korac. Stojiljković. Sudija su dosudila grešku Koracima. Nova šansa za Vršac. Prvi poeni Ines Bošnjić, 1-20 do kraja prve četvrtine, 14-2 u korist Radivoja Koraća. Sanja Mandić pokušava ka Stojiljković. Teška je ova lopta bila za dobro zamišljeno, ali teška za dodavanje. Izmena kod Goši, Jovana Veselinović umesto Ines Ćordan. Broj 14. Ivana Brajković. Njena druga lična greška, peti prekršaj ekipe. Slobodna bacanje za igrača sa brojem 12, Žaklinu Janković. Janković je izradio je Korača. Janković je ustupljena već drugu sezonu u Vršcu i nadamo se da to sve ide kako treba. U Vršcu ima dovoljno minutaže, dovoljno prostora da napreduje i odličnog trenera koji radi sa njom, tako da to bi sve trebalo da bude kako treba. Bila je polovična sa linije slobodnih bacanja. 14-3. 46 sekundi do kraja. U igru će Jelena Maksimović i Dijana Stančić. Izlaze Ivana Brajković i Sanja Mandić. Kao da sam prozvao trenera domaće ekipe, on za minut izmeni celu petorku. Nikolić za 3, prva trojka za ekipu Vršca. 14-6. Vršac u miniseriji 6 vezanih poena. Jakšić. Jakšić vraća trojku. Njen šesti poen, 17-6. Perioda. 3 sekunde do isteka prve četvrtine. Ima dovoljno vremena, prebrz. Kraj prve četvrtine, domaći tim vodi rezultatom 17-6.
Vraćamo se na početak druge četvrtine utakmice petog kola prve lige Srbije. Radivoj Korać posle prvih 10 minuta vodi protiv Vršca rezultatom 17-6. S tim da je Vršac svih 6 poena postigao u posljednje 2 minuta prvog perioda, pa možemo da kažemo da je rezultat od 17-6 izuzetno povoljan za gošće, odnosno da Korać nije iskoristio možda šansu da napravi veću razliku u tom periodu od 8 minuta kad Vršanke nisu postigle poen. Korać je otvorio utakmicu sa 14-0 i potom stao. Maksimović je pokušala, nije bila uspešna, lopta za ekipu iz Vršca. Čordan je pogodila. Bošnić je napravila prekršaj na Jeleni Maksimović. Prvi prekršaj za Bošnić i prvi prekršaj Vršca u drugoj četvrtini. Novi prekršaj na Jeleni Maksimović, ovog puta Marina Mandić, njen drugi prekršaj. Oba prekršaja Mandić je napravila na Maksimović, ona je kao najiskusnija uzela na sebe taj zadatak da čuva centra Koraća, što neće biti uopšte lako. Bošnić pravi svoj drugi prekršaj, treći timski. Vrlo brzo Vršac pravi tri prekršaja u ovoj četvrtini. Sva tri na Jeleni Maksimović. Sva tri na Jeleni Maksimović, da. Maksimović nije pogodila, lopta na kraju za Radivoj Korać. I zamenjen čuvar na Jeleni Maksimović, sad je tu ulogu dobila Žaklina Janković. Četrnaest sekundi za napad domaćeg tima. Stojiljković nije uspela doda lopta do Maksimović. Goš je u napadu. Koraci. Koraci i naš Čorda. Stančić sa loptom. Jakšić. Dodavanje Marija Stojiljković nije bila uspešna, Veselinović u napadu, Maksimović pravi prekršaj. Prvi prekršaj. Dosta agresivno Vršac igra u odbrani, za sad to daje rezultate. Trenutno je rezultat isti kao na kraju prvog perioda, tako? Bez poena ovih prvih bez dva minuta. Bez poena u prva dva minuta. Korac i Žaklina Janković. Ovo je mogla se kaže da su mali koraci, nisu neki. Ali dobro, sudije tako sviraju šta se radi. Zaustavljena igra. Nikolić se požela na udarac. Thank you.
To je treći prekršaj Marine Mandić. Problem za ekipu iz Vrčca. Iskusna Marina Mandić, treći prekršaj posle 12 minuta igre. Četvrti timski, ekipa izašla iz bonusa. Lopta za Vršac. Izašla iz koša, pokušaj za tri poena Marine Mandić. Jakšić Maksimović, odlična kombinacija, Stojljković nije pogodila. Stančić prekršajem zaustavlja napad. Veselinović. I dalje bez poena. Dvostruka izmena u Koraću. Đorđević i Sanja Mandić u igri. Izašle su Stojljković i Jakšić. 3 minuta u drugoj četvrtini bez poena. Jakšić neuspešno za 3, pokušala je Žaklina Janković. Lopta kod Sanje Mandić i Korać u napadu. Opet je Marina Mandić sa Jelenom Maksimović. Kapor postiže poene, njen četvrti poen, 19-6 za ekipu Korać. 6:30 do kraja druge četvrtine. Drugi prekršaj za Jelenu Maksimović. Prekršaj nad Žaklinom Janković, koja je bila najbolja u skoku posle promašaja Ćorde. Treći timski prekršaj u ovoj četvrtini za Korać. Prvi poen za Marinu Mandić. 19-8. Ujedno prvi poen Vršca u ovoj četvrtini. Ćorda je presekao napad. Šansa za brži napad Vršca. Solo prodor Ines Ćorde. Njeni prvi poeni 19-10. Kapar postiže nove poene. Njen šesti poen 21-10. Kapar je postigla jedina 4 poena za Korać ove četvrtine. Prekriša je Sanja Mandić. Jovana Jakšić u igri u ekipi Koraća, umesto Dijene Stančić. Sanja Mandić drugi prekriša, četvrti timski. Korać izašao iz bonusa. Prekriša je Jovane Đorđević na Marinu Mandić. Mandić na liniji slobodnih bacanja, drugi prekršaj Jovane Đorđević. Marina je odličan igrač, iskusan, zna kako da napadne protivnički koš i to u ovom trenutku koristi i postiže svoj, ja mislim, peti. Treći poen. Treći poen. 21-11. Dosta agresivna odbrana na igraču sa loptom. Ima
playmakerski je ovo Maksimović uradila sa fintom šuta i dvokorakom na ulazi lagan poen. Njeni prvi poeni na ovom meču, 23 prema 11 za Radivoj Korać. 4-17 do isteka ove četvrtine. Dobra odbrana, šansa za kontranapad. Kapa prema Jakšić. Sama na šutu, lopta izlazi iz koša. Greška u tranziciji. 4 minuta do kraja drugog perioda, 23-11 za domaću ekipu. Maksimović pod košem, pogodak uz faul Žakline Janković. Prvi prekršaj centra Vršanki. Maksimović imati priliku za dodatno slobodno bacanje. 25-11. Po Dunavac u igri kod Vršca umesto Ines Ćorđe. Sigurno je Maksimović, 26-11. Inače domaći tim igra na ovom meču bez Kristine Topuzović. Pa Kristina je iskrenula zglob u celju na utakmici međuregionalne ligi u četvrtak i potrebna je ova pauza. Koliko će pauzirati, vidjet ćemo da će to biti samo ova utakmica. Sledeće kolo u međuregionalnoj ligi smo slobodni, pa onda tamo one nedlje igramo protiv Šumadije u Kragujevcu. Ja mislim da će biti spremna dotle, ali da sačekamo da vidimo. Vreme čini svoje. Plašili smo se da je nešto mnogo opasnije i teže, međutim nije samo je. Umeđu vremenu treći prekrišaj za Sanju Mandić. Janković na liniji penala. Prvi put je bila sigurna. I drugi put je bila sigurna. Ukupno 3 poena za Žaklinu Janković, 26 prema 13. Anja Spasojević umjesto Sanje Mandić. Prvi put večeras u igri. Odbranio se Vršac u ovoj situaciji. Spasović folirala Marinu Mandić. Korać je odavno izašao iz bonusa i novo slobodno bacanje za ekipu iz Vršca. Mandić 1-2. Njen četvrti poen, 26-14. 2:57 do isteka ove četvrtine. Mandić sama pokušava. Nije uspela. Jakšić pravi prekršaj. Drugi prekršaj za Jovanu Jakšić. Izmena u Korać, umesto Anja Spasović u igri je Tamara Kapor. Marina Mandić na liniji penala. Ovog puta je pogodila oba. 6 poena Marine Mandić, 26-16, 2:40 do isteka četvrtine. Zona Vršanki. Lopta izašla iz koša. Veselinović.
zaustavljena je Veselinović, ipak lopta za Vršac, 18 sekundi do kraja napada za Gošće. Nikolić nije pogodila. Kapar je uhvatila loptu, Jakšić predvodi napad domaćina. Novi napad za Korać. 10 sekundi do isteka napada. Uspešno završava Jelena Maksimović, 28-16, minut i 32 sekunde do kraja ove četvrtine. Maksimović 7 poena za desetak minuta u igri. Pa ona uvek izgradi poziciju. Izgradi poziciju za prijem lopte i uvek se nađe u dobroj situaciji da postigne lak pogodak, ali u principu je ta prednost se stvara stvaranjem dobre pozicije, onda je lako dati poen. 28-16, što znači da je ovaj period za sada vodi Korać od 11-10. A bilo je 17-6. 17-6 je završena prva, da. Veoma mali broj poena u odnosu na način kako igraju obe ekipe. Igraju napadački, ovo je veoma mali broj poena za gotovo poluvreme. Mandić i Maksimović po 7 poena u ekipi Koraća, Jakšić i Kapor po 6. U listu strelac upisala se i Brajković sa 2 poena. U ekipi iz Vršca Mandić 6 poena, po 3 poena Nikolić i Janković, po 2 Ćorda i Bošnjić. Korać u izmena, Marija Stojiljković ponovo u igri, umesto Jovane Đorđević. Vršac u napadu. Mandić nije uspela dodavanje ka Janković. Stančić je u napadu, nije uspela lopta za Vršac. Promaša Veselinović. Ušli smo u poslednji minut. Veselinović pravi prekršaj na Jovanom Jakšiću. Drugi prekršaj za Veselinović. Slobodna bacanja za bivšu članicu Vršca. Izmena u ekipi Vršca. Ćorda umesto Veselinović. Sedmi poen Jovana Jakšić. I osmi poen, 58 sekundi do kraja druge četvrtine, 30-16 za ekipu Radivoja Korać. Pogrešno dodavanje. A to je bila akcija gde je Podunavac požurila sa pasom. Jednostavno je mlada i nema tog strpljenja da sačeka da se Nikolić lepo otvori da bi mogla da dobije dobar pas. Još jedan promašan Stančić, ali osvojena lopta Marija Stojiljković i još jedan napad za Korać. 27 sekundi do kraja drugog perioda. Kapor nije uspela. 10 sekundi za napad Vršca. Mandić pokušaj za 3 poena neuspešan.
neobičan pokušaj na kraju za Mariju Stojiljković. Kraj druge četvrtine, rezultat je 30-16 u korist Radivoja Korać.